Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. I kada smo kazali melekima Ademu srždu učinite, pa su srždu učinili svi osim Iblisa, uzoholio se i bio je nevjernik. Nakon što je uzvišeni Allah tebareke ve teala poučio našeg oca Adema stvarima i imenima svih stvari i odlikovao ga u tom pogledu nad melekima i učinio ga halifom na zemlji, naredio je melekima da mu učine sećdu, što ukazuje na veliku odliku našeg praoca Adema. Međutim, ova naredba da mu učine seđdu, je li ova naredba bila prije stvaranja Adema a.s. i udahnuća duše u njega ili poslije? Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Kada je, znači, naređeno šta? Seđda. Po svemu sudeći da je ova seđda naređena prije nego što je Adem oživljen. Jer uzvišeni Allah kaže tabarake wa ta'ala inni khalikun basharan min tin, ja ću stvoriti čovjeka od plata, od zemlje. Fa idha sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qalu lahu sajidin. Pa kad ga oblikujem, kada mu oblik dam, upotpunim njegov oblik i udahnem u njega od svoga ruha, vi mu na seždu padnite. Je li to bilo prije ili poslije? Ja ću stvoriti. Pa kada to uradim, onda mu vi šta? Međutim, imamo ovdje naredbu. Kaže uzvišeni Allah, i kada tvoj gospodar reče melekima da seždu učine kome? Ademu, pa se učinio. Pa se učinio. Došao ovdje veznik fe, fe seždu. Fe u arapskom znači odmah nakon toga. Usđudu fe. Učinite seždu, odmah padaju kao jedan na seždu. Je li to bilo nakon stvaranja Adema? Jeste, nakon stvaranja. Pa ne smeta da je uzvišeni Allah obavijestio meleke šta će biti, pa nakon toga im naredio šta? Da učine seždu kada je stvorio Adem. Jer argumenti bi tako jeli ukazivali da se je to desilo dva puta, a meleki su pokorni bili odmah fe seđedu. La ja'sun Allahe ma emerehum o jefa'alune ma yu'merun. Oni Allahu nisu nepokorni kada im nešto naredi i čine ono što im se naredi. Adem, govorili smo o Ademu i odakle je potekla riječ Adem. Znači, kako je riječ Adem, izvedenica te riječi, o tome smo govorili u 32. predavanju. Ovo je 34. prije dva predavanja smo pričali o tome, pa nećemo ponavljati o čemu smo već jedan put govorili. Seždu učinite Adem. Spanio. Thank you.
Sećda kod Arapa u arapskom jeziku znači poniznost i pokornost. Označava poniznost i označava pokornost. Učenjaci koji kažu da je Adem bolji od meleka dokazuju to ovim ajetom. Kada je rečeno, učinite seždu Adem. Pa kažu, Adem je bolji od meleka. Međutim, neki učenjaci kažu, ne. Ova sežda je bila Allahu. Ova sežda je bila Allahu, ali je Adem samo bio kao kibla. Kao da mi činimo seždu pored Kjabe. Činimo u pravcu Kjabe, ali ne činimo Kjabe, nego činimo kome? Allahu. Pa kaže, ovdje je Adem bio samo kibla. Znači, to je jedno tumačenje ovoga ajeta. Naravno, meleki su, mi smo govorili u prošlom predavanju, da su kazali, nije uzvišen Allah stvorio nikada biće, a da nije šta? Da niste bili vi počašćeniji i bolji kod Allaha od tog bića koga je stvorio. Uzvišen Allah htio da pokaže vrijednost, znači, Adema i ko je Adem i poučio ga je, znači, onome što nisu znali. Ovo mišljenje da je Adem bio samo kibla nije jako. Ispravno je da je ova sežda bila Adem. Da je sežda bila kome? Ademu, a nije Adem bio samo kibla. Jer se kaže ovdje usđudu li. Učinite seždu Ademu, a nije rečeno ka Ademu ili k Ademu, pravcu Adema, nego njemu seždu učinite. Pa ispravno znači da je sežda bila Ademu. Uzvišeni Allah kaže la tesđudu li lišem si wala, nemojte činti seždu suncu wala lil kameri wasrudu li lillahi, nemojte činti seždu suncu ni mjesecu, nego činite seždu kome? Allahu. Došlo je sa li, znači došlo je sa li, činite seždu Allahu. Pa je ovaj lam označava, znači, da je sežda bila, da je sežda bila kome? Adem. Da je sežda bila Ademu. Jer ga uzvišeni Allah stvorio i najljepši mu oblik dao. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Već Allahu sižu, činite seždu koji je stvorio i sunce i mjesec i sve što je tako prisutno, ako njega obožavate. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. I Allahu čini, opet salamom, i Allahu čini šta? Seždu sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Pa ispravno da je sežda bila Ademu, protivnom da nije sežda bila Ademu, ne bi Iblis imao problema sa seždom. To u pravcu nije problem. I mi činimo seždu u pravcu čega? U pravcu Kjabe. Nego njemu je bio problem što da ja njemu učinim seždu. To je kod njega bio problem. Što njemu da učinim, ko je on, ja sam bolji od njega i tako dalje. Pa nije znači da je sežda bila Allahu u pravcu Adema, to ne bio problem. Pravac sam po sebi nije znači toliko bitan koliko bitno ono šta. Kome se čini šta? Sežda. Pa je ispravno znači da je sežda bila Adem. I spominje imam Ibn Arabi i Fahr Razi, a konsenzus islamskih učenjaka da ovo nije bila sežda ibadeta. Da ovo nije bila sežda ibadeta, nego bila sežda, znači, počasti Ademu i mjesta, znači, kojemu uzvišen je Allah dao, a pokornost je, znači, s druge strane bila kome? Gospodaru, tebareke ve teala. I seždu su učinili svi meleki. Nisu samo meleki zemlje koji su bili tu, nego, kaže se, وَيْذْكُلْنَا لِلْمَلَا إِكَتِ sa određenim članom, pa obuhvata sve meleke. Što je još veća počast kome? Adem, ali islam. A vi znate koliko meleka dolazi, ulazi u Bejtul Mamur, jel tako, svaki dan 70.000, pa ne vraćaju se do sudnjeg dana. Koliki je to broj i koliki je to cifre? Samo je uzvišeni Allah zna koji su Ademu šta? Poklonili se, koji su mu seždu učinili. Uzvišeni Allah spominje na 7 mjesta u Kur'anu ove naredbe. Kaže na 5 mjesta, kaže usđudu li Adem, a na 2 mjesta kaže fekao lehu sađidin, vi mu padnite na seždu. Znači na 7 mjesta spominje fekao lehu padnite njemu.
na seždu. Nije rečeno šta? Meni ispred Adema. Pa ispravno da je to bila sežda, znači ovaj Ademu, sežda počasti i ovaj pozdrava i slično tome Ademu alejhisselam. I došlo je u sunnetu kada su Musa i Adem alejhisselam, kada su se diskutovali. Da je rekao, kaže mu Musa, i tebi je, kaže, Allah naredio je melekima da ti seđu učini. Kao što je došlo u sunnetu, u hadisu šefata, kada ljudi će ići od jednog do drugog, pa će tražiti šta? Ko će šefat činiti, kaže, pa će doći prvo kod Adem, kaže, Allah te je odabrao svojom rukom, svojom, i ispred ostalo, kaže šta? Naredio je melekima da ti seđu učini. Naredio je melekima da ti seždu učini. Pa je sežda pokornost stvoritelju tebareke ve teala, a čast i počast i pozdrav našem ocu Ademu alejhisselam. Islamski učenjaci razilaze kakva je ovo sežda bila. O kakvoj se seždi radi? O kakvoj se seždi radi? Većina pravnika kaže da je ovo sežda kao sežde koje mi činimo u našim namazima, da se spusti, znači, čelo i nos na zemlju, kao u namazu. To kaže većina pravnika. Većina, znači, mufesira i učenjaka kažu da je to standardna sežda, ako možemo kazati, koju mi činimo šta u našim namazima. Dok neki učenjaci kažu, to je bila sežda počasti, i to je bila sežda koja nije bila na način koji mi činimo namazu, nego kažu to je više bilo priznavanje Adema i pokornost njemu, znači, pa je seždom ukazano na jednu simboliku, ne misli se na seždu šta, je li tako? I mi kažemo, jel, na seždu mu pada, misli se šta, slijepo mu je pokora, je li tako nešto, jel? Pa kažem, ne misli se na klasičnu, znači standardnu, jeli, seđdu. Međutim, ono što ukazuje spoljašnost Kur'ana, da je to bila seđda. Da je to bila prava seđda, i kada bismo to htjeli, znači, metaforički protumačiti, za to bi morali imati dokaz. Isto tako razilaze se učenjaci, je li ova seđda bila samo dozvoljena Ademu da ovako učini, ili je to i dalje kroz istoriju bilo dozvoljeno i poznata ta sežda pokornosti, ne pokornosti, već pozdrava, znači, nekome od stvorenja. Ispravno je da to nije bilo samo za vrijeme Adema, nego da je to poznato i do vremena Jusufa, ale i selam, je li tako? Jer je u refa'abe ojih i alal arši feharru lehu suđeda, pa je svoje roditelje postavljeno na prijesto i oni se pokloniše, to jeste na seždu upadaš. Pa je to bilo poznato i sve do vremena našeg poslanika, sa osnovne, ta sežda je, znači, bila poznata da se ljudi tako pozdravljali, pa i u naše vrijeme, kada su vidjeli ljudi da deva čini seždu poslaniku, sa osnovne, kada su vidjeli ashabi i drvo, da tako imaju rivajeti u tome, imamo Ahmeda i kod drugih, Debu Davuda, kažu, Allaho poslanič, kaže, mi smo preči da ti učinimo seždu i kaže da sam dozvolio nekome da učini seždu nekome, kaže, naredio bi ženi da učini seždu svome mužu, velika prava koja ima šta? Koja ima koji? Da je to bilo dozvoljeno i da je to propisano, svako jutro bi žena trebala, ali tako, posle sabahada, učini seždu mužu, prije što krene na posao i da dočeka ga sa seždom. Međutim, ne može. Sežda je, znači, samo stvoritelju te barake, Oteala, i nije, znači, nikome od ljudi, iz toga je poslanik sa osudio Muaza ibn Džebela, kada je došao iz Šama i kada mu je učinio seđdu, kaže Allah poslanič, ti si preči nego ono što ljudi čine po Šamu svojim, je li tako, pretpostavljenima, kaže poslanik sa osudio da sam naredio nekome da učini seđdu, onda bi naredio seđdu opet čega? Počasti. Mjesta koje uživa čovjek kod, a nikako ne može žena tako činiti seždu opet mužu, seždu koju? Ibadeta. Pa je Muaz htio time da pokaže, Allah poslije, ti si veći od tih ljudi,
i ti zasluži da se učini sežda počasti nego, nego međutim, ovaj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako bi dozvolio nekom i naredio, naredio bi ženi da učini svome mužu zbog velikog prava koje ima i kaže dalje u hadisu, kaže neće žena dati Allahu njegovo pravo dok predadne, neće žena dati Allahu pravo dok predadne mužu njegovo pravo. Ne može kazati ja sam prema mome gospodaru dobra, a muž neka sabura sam. Nema toga. Ti nisi prema gospodaru dobra, jer to je povezano. Pa je, znači, ovdje poslanik sam rekao da mora dati pravo mužu i kaže taman da je pozove, a ona vezana za furnu. Znači mora se odazvati svome suprugu. I imate danas pojedine skupine ljudi koji dočekuju svoje šehove tako, seždama. Vidi, znači, otvoreno, kad dođe seždu mu, znači, učini ispred njega. To je sežda tehijeta, to je zabranjeno. Očekujemo da sežda tehijeta, jer ne možemo razumjeti da može neko učiniti seždu ibadeta, tako, da obožava nekoga mimo Allaha. Međutim, ta sežda kao sežda je ovaj grijeh i zabranjena i to je islam dokinuo. Znači, u islamu nema te sežde, iako se ona razlikuje od koje sežde. Sežda ibadeta. Jer nije isto dođe čovjek na kabur i učini seždu svome šeju, koji je mrtav. Njemu, kaže, čini seždu. I dođe na kabur i učini seždu Allahu, smatrajući da je to mjesto tu vrijednije zbog koga? Zbog šeja. Je to isto? Ne može biti isto nikad. Razlika. Ko nebo i zemlja. Iako je jedno i drugo šta? Zabranjeno. Jer nema zemlje, jel tako, ovaj, da je posebno vrijedna za namaz, osim ono zašto su došli, ali dokazi, jer ne. Illa iblise, osim iblisa. Iblis je bio po mišljenju većine učenjaka melek. Iblis je bio po mišljenju većine učenjaka melek. Kaže Ibn Abbas da mu je bilo ime Azazil. Naravno, ova imena su najvjerojatnije uzeta iz Israilijata. Imena meleka, znamo imena njih, koliko se sjećam, 7 ili 9, koliko je došlo u Kur'anu i u Sunnetu spomenuto, a mimo toga, znači, ne znamo imena, apsolutno većine meleka, znači, ne znamo imena, a ovo Azazil, ovo nije potvrđeno, ovaj, tako, potvrđeno je, šta je potvrđeno? Džibril? Mikail. Israfil, Mikail, je li tako? Potvrđeno je Munker, Nekir, Ridwan, kaže se da je došlo u hadisu Ridwan, međutim, Ridwan je došlo kod imama Al-Kudaja u njegovom usnedu i da hadis je slab. Malik. Znači imamo određene, ali ovo Azazil, Azrail, to su najprije da se radi o Israilijatima. Najprije da se radi o Israilijatima. Ibn Abbas kaže, bio je od meleka, pa je nepokoran bio gospodaru, pa je onda preobražen u šeitana. Međutim, kaže Hasan al-Basri i Katada, kaže Iblis je, kažu, otac džina, kao što je Adem, otac ljudi. I nije bio melek nikada. Kažu, nikada nije bio melek. I slično s tome prenosio od Ibn Abasa. I kažu neki učenjaci islamske jurisprudencije i šehr Ibn Haušab da je bio džin protiv koji se meleki borili na zemlji pa su ga zarobili. Pa je bio sa njima. Pa je obožavao Allaha sa njima, ali kad je došlo da ispolji, šta? Ispolio je svoju nepokornost. Ispolio je svoju nepokornost. Učinjaci koji kažu da je on bio džin, imaju jače dokaze. I to je ispravni mišljenje. Da je melek, da je Iblis bio džin, a da nije bio nikada melek. Da nikada nije bio melek. Uzvišeni Allah kaže za meleke, la ya'sun Allahe ma emarahum. Nikada Allahu neće biti nepokorni kada je u pitanju njegova naredba. Jer on bio nepokorni. Nepokorni bio. I kaže uzvišeni Allah azuđel, illa iblise kanen minel džin fe fesa kanen mi rabbi. Osim iblisa koji je bio od džina. Meleki nemaju potomstva. A šeitan ima potomstva. Efete tehizunehu, zubijetehu. Zar ćete uzeti njega i njegovo potomstvo
eulijae min duni, da vam budu bogovi mimo mene. Šetan ima potomstvo, a meleki nemaju potomstvo. Dalje, meleki su stvoreni od svjetlosti, a džini od vatre. A Iblis kaže, za sebe stvorio si me šta? Od vatre. Halakteni min narin, o halakteni min narin. Mene stvorio od vatre, a njega stvorio zemlje. Pa rekao za sebe od čega je šta? Stvoren. A u hadisu jasno kaže da su meleki stvoreni od svjetlosti, a džini šta? Od vatre. Isto tako došlo je u hadisima da šeitan jede i da pije. Sa nama skupa. Za stolom isti, to tako. Ne spomeneš bismilu. I jede s tobom pije. A meleke ne jedu i ne pije. Nemoj te potrebe. Dobro. Kako je onda mogla većina učenjaka? Kako smo mi to fino objasnili? Da? Kako može većina učenjaka kazati suprotno tome? Mogu kazati zato što u ajetu se kaže pa su učinili seđdu osim Iblisa. Ko? Meleki osim Iblisa. Pa ne možeš Iblisa izdvajati iz skupine meleka. Jer to izdvajanje a mora biti od iste vrste. Međutim, ispravno je da je ovo u arapskom jeziku se zove istisna munkate. Izdvajanje koje je odvojeno od konteksta. Ne znam kako se to prevodi naš jezik. Pitao da razumijete šta cilja. Nije, znači, nije vezano za taj šta. Nije vezano za kontekst. Evo skazati učinili su seždu, ali to nije uradio ko? A nije se Iblis stio da on bude odvojen, da on melek pada odvojen od te skupine. Znači, to se nije ciljao. Dobro. Imamo li ti primjera drugi u Kur'anu? Ima primjer. Uzvišeni Allah azzawajal kaže La yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. I oni neće u džennetu slušati beskoristan govor, prazan govor, praznu priču i griješenje. Osim riječi selam selam. Dobro, ulaze li riječ od kaže illa qilan salam, osim što će se govoriti selam selam. Jesu li selam i selam sastavni dio beskorisnog govora i rješenja? Nije, nikako. A izdvojeno je šta? Iz tog konteksta. Pa znači, izdvajanje ovdje ne znači nikako da mora biti, znači, da mora biti od njih. Pa je ispravno da je melek a da su meleki stvoreni u svjetlosti, a šeitan, odnosno džini, da su stvoreni od vatre i da je on bio jedan od džina. Kaže se imenu Azazil, da je, to je na arapskom prevodu, kažu El Haris, tako se kaže, jeli? Da je bio čuvar u džennetu, da je bio poglavar meleka na dunjalučkom nebu, ne znam, da je smatrao da je bolji od njih sviju, pa zbog toga je, znači, uzoholio se u kufur i tako dalje. Međutim, za ovo sve nema dokaze. Za ovo sve ne postoji dokazi sunneta poslanika sa osrame, a nije iz Kur'ana, znači, da je bilo ovako, kako spominje imame Šafiti, i Ibn Kesir kaže da su mnogi od ovih stvari, da su one od Israilijata. Da su šta? Od Israilijata. Iblis je od Iblas, a to je onaj koji izgubi nadu u Allahu milost. Onaj koji izgubi nadu u Allahu milost. Eba, odbio je da učini seždu i kako došlo u vjerodostojnom hadisu kod Muslima u Sahihu kod Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada sin Ademov prouči seždu, seždu tilaveta, kaže on učini seždu i šeitan se tad odvoji i plače i kaže teško mu se, a u drugom ajetu kaže u drugoj verziji se kaže teško mi se. Kaže sinu Ademom je naređena, kaže sežda, pa je učinio njemu pripada džennet, a meni je, kaže, naređena sežda i ja sam odbio, pa mi pripada vatra. Pa mu pripada vatra. Šejhul Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, ima jednu knjigu koja je danas sačuvana kao manuskript, nije još štampana. Sačuvana je kao u biblioteci, kao rukopis, prenošen rukom, nije štampana, nikako. U biblioteci Zahirije džuva se ta knjiga. U njoj je spomenuo 40 dokaza da je kod Allaha veći grijeh ostaviti
naređeno od činjenja zabranjenog. Kod Allaha je veći grijeh ostaviti naređeno nego činiti šta? Čovjek kada čini grijeh, kada čini zabranjeno, ne znam, ne mora, kamatno postovanje, ima li on nekakvu pobudu u svojoj čini i korist u tome, ono što on vidi? Ima ili nema? Ima. Ima, kako nema? A kakvu korist ima kada ostavi naređeno? Ništa. Znači, to ukazuje onda da je njegovo srce šta? Pokvareno. Jer čovjek nema nikakve potrebe. Hajde kaže, čovjek, ne znam, kamatno poslo ima od toga, ne čini nemoral, pije alkohol, ne znam, jede nešto što je zabranjeno, tomu slatko, lijepo, godimo i tako dalje, kaže mu udovolja svojim protivima. A čemu udovoljavaš kada ne pokoriš sa Allahu naredbu? Pa za ovo imaš nekakav razlog pod navodnim znacima, koga je dužan da suzbijaš. A za ovo drugo nemaš, pa je, ali mora ostaviti ovo šta? Naredbu i zabranu da budu na istom šta? Nivou. Ne čovjek čini zabranu nešto što je od najtežih grijeha, ili kaže uđe zabrana, neće širk ući u to, naravno. Ali općenito, znači kad bi naredbe i zabrane bile isti stepen naredbe i zabrane, tada je ostavljanje naređenog većih grijeha učinjenja čega? Tako je u samim temije. Jer vraćao čovjek, kada čovjeka hvalimo, hvalimo li čovjeka ovako, kažemo, subhanallah, on je dobar čovjek, ne jede svinjetinu i ne pije alkohol i ne udara druge po ulici. Ili ga hvališ zbog njegovih dobrih djela. Niko se ne hvali, nikoga nećemo pohvaliti time što je ostavio šta? Činjenje lošeg, time se čovjek ne hvali. Nego se biva pohvaljen zato što čini šta? Dobro. E zato je, znači, ta činjenje dobrog i naredbe veće od čega? Od ostavljanja, znači, zla. Pa je odbio, pogledaj šeitana, odbio je jednu seđdu. I zbog nje je proklet i protjeran. Jednu seđdu. Pa šta onda za ljude koji ne razmišlja, nego je odbio stotine hiljade, desetine hiljada seždi koje je uzvišen Allahu naredio. Nema sumnje da je to zlo. Ne kažemo da svako ko ne klanja da odbija, da se uzoholio. Ali ta sama lijenost po sebi ukazuje da ti imaš pri sebi, znači, šejtanskih virusa i da se nisi, znači, da nisi shvatio, da nisi razumio naredbu gospodara, te barake o tebe. I oholio se. Pa je šetan vidio velikim, neprihvatljivim da on učini seždu, je li tako? Adem. Pa je zbog toga zaslužio kaznu kako je zaslužio. I to je ono što poslanik sal sam spomnio u hadisu, da ti je dovoljno oholosti, koliko zrno gorušce da čovjek uđe gdje? U džehennem. Malo samo se, više ne treba. To je samo tačkica jedna mala i da čovjek završi zbog te oholosti u džehennemu. A poslanik sa osam kada je upitan oholosti, kaže Allah poslaniče, voli neko od nas da mu je odjeća lijepa, da su mu cipele lijepe, da mu je tako? Kaže, nije to oholost. Oholost je, kaže, da čovjek odbija istinu i oholost je da čovjek podcjenjuje ljude. Da podcjenjuješ ljude, smatraš sebe, o sebi kad pričaš, ne možeš naći načine, mogućnosti i riječnika, nemaš da se opišeš. A drugi, ako god bija spomenut, on je, jel tako, nula na kvadrat. I opet je šta? Nula. Tako. To je oholost bez imalo sumnje. Pa je ovdje rekao nesretnik, kaže ene hajru minhu halekteni min narin halektehu min tin, kaže ja sam, kaže bolje od njega stvorio si me od vatre, a stvorio si ga od zemlje. I kaže esčudu limen halekte tina, kaže zar da seždu učinim onome koga si od vatre stvorio? Od zemlje jeste. Koga si od blata stvorio? Zar njemu seždu učinim? Lem ekun li esčude li bešanin halektehu min salsalin min hamein mesnun. Kaže, ja nemam namjeru i neću učiniti seždu a onome koga si stvorio dilovače od blata ustajalog. Pa se uzoholio. I svako tako ko ide ovim putem i smatra Allahove naredbe bezvrijednim i slično tome, on je na šeitanovom putu i on je njegova stranka, njegova partija i ima isti propis koji ima i šeitan. Pa je prvi grijeh na zemlji bio, ili prvi grijeh na nebu, da je bio oholost. A kažu prvi grijeh na zemlji da je bila zavist između dvojice sinova Ademu. O tome imamo predaje od Selefa, da su tako govorili.
Pa je ovdje spomenuo, kaže, ja sam bolji od njega, mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od blata. Vraćamo se na ovo. Vraćamo se na ovo. Da završimo ajd, pa ćemo se vratiti posebno na ovu njegovu analogiju. Da vidimo kakva je to analogija. Pa je bio okjane minel kjafirin i bio od kjafira. Je li bio od kjafira ili postao kjafir? Postao. Ili da kažemo, bio je u Allahovom znanju, znajući šta će on šta uraditi. Jedno od dvoje. Ali je tad u tom momentu, znači, kada je to uradio, onda je znači, postao nevjernik. I za čovjeka su najbitnija zadnja njegova djela. Djela njegova su najbitnija koja? Zadnja. Innemel a'malu bil khawatim. Djela se vrednuju prema zadnjim. Tako je kod nas i na dunjalu. Gdje god čovjek zadnje se gleda, njegovo zadnje stanje i hal. U firmi radiš, penziju ti računaju, gleda se koliko si imao prosjek, šta? U zadnjih 5 godina. Tako. Jer gleda se da li se čovjek popravio. Imao si život, živio si 60 godina i ostalo ti još 5. I tih 5, kakav si bio, tih 5 godina u stvari plod, šta? Kaže, sine, sinko, dragi, ja sam kroz život svašta proživio, opekao se i naučio se. E ako ti za 60 godina nisi naučio kako trebaš biti u zadnjim godinama svoga života i u zadnjim danima, onda je to promašaj od tebe bio, da je tvoj život bio kompletan što? Promašaj. Pa se djela vrednuju prema zadnjim djelima. Pa je šetan uzoholio se prije, znači, njegovog prokletstva, prije nego što je protjeran, jeli, od Allahove milosti. A njegov veliki ponos ga je naveo na kibur. Ja, on sebe vidio je velikim, zar ja da njemu učinim se što? A gospodar tvoj naređuje. Pa je zbog toga, znači, upropašten. Iz toga gledaju se čovjekova djela. Kad bi vidjeli čovjek, ulema je govorila, ako vidite čovjeka da hoda po vodi i leti po zraku, nemoj mu suditi dok ne staviš njegova djela na kitabi na sunnet. Pa ako odgovaraju Kur'anu i sunnetu, onda kaže što je keramet. A ako ne odgovaraju Kur'anu i sunnetu, onda kaže što je nešto drugo. To nema veze sa kerametom. Pa je, znači, djela ljudska njima sudi Allahova knjiga i sunnet poslanika sa ovoj sunnetu. Imam Taberi smatra da je ovaj ajet pouka svakome ko dolazi i ko odbija poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i neće da ga prihvati, kao što je Iblis odbio ovdje na. Tome je pouka. Uzvišeni Allah ti naređuje, uzvišeni Allah naređuje direktno ljudima, nego ti pošalje poslanika, ne pokori, znaš da je on poslanik, kao što su bili ljudi u Medini, znali ga, kao što znaju svoj šta. Ja'rifune hukema, ja'rifune ebna'ehu. Znaju ga kao što svoji djecu znaju, svoje sinovi. Čak jedan od njih kaže, ne, bolje smo ga znali nego naši sinovi. Jer kaže, ne zna šta je žena radila, kaže, kada je čovjek na put, ne zna gdje je ona završila, a kaže, za Muhameda smo znali 100%. Pa dobro, kaže, šta ćemo? Kaže, on je prijateljstvo do sudnjih dana. A znaju. Kao što Iblis znao da uzvišeni Allah mu naređuje i čuje to i vidi i pored toga se šta? Pored toga se znači opona. Isto razilazi se ulema, je li Iblis bio prvi nevjernik na zemlji? Neki kažu da je bio prvi, a neki kažu da su bili prije njega na zemlji džini koji su učinili nevjerstvo. I razilaze se isto da li je njegovo nevjerstvo ovo bilo iz džehla njegovog neznanja velikog ili je bilo iz njegove drskosti i slično tome. Dva mišljenja kod ehlu sunneta. Ali se slažu da je on znao uzvišenog Allaha, znao gospodara, poznavao i da u tom pogledu nije bio šta. Da nije bio neznalica. Oni su završili ajet, ali smo kazali da ćemo se vratiti na šta? Na analogiju. Da vidimo taj kijas koji je činio šejtan. Ja sam davno nekad čitao ili sam čuo da je Ibnul Kajim
ovu njegovu analogiju minirao iz temelja. I uspio sam to naći u njegovom knjigu Bedajul Fawaid. Šejh Islama ibn Kajim ovako ima u 4 dijela štampana ova knjiga. On je spomenuo ovdje ovu njegovu analogiju. Malo je poduže, a ja ću vam to pročitati malo da vratim. Dobro, možemo stići završiti. On je ovdje, Ibn Kajim u svome ome divnom dijelu, kaže ovako. Kaže, poglavlje u spominjanju rasprave Iblisa, Allahovog neprijatelja, sa Ademom i odbijanja sečde njemu. Ja ću ovako prevoditi ovaj, jel da ne čitam na arapskom zbog vremena. Kaže, jer se uzoholio i odbio je, znači, seždu, a uzvišeni Allah kaže, ponavlja tu priču na nekoliko mjesta u Kur'anu. Kaže, to što je on rekao, kaže, to je kaže, batil tvrdnja. Jedna ništavna tvrdnja koju je šeitan kazao u ovome slučaju, kaže, smatrajući, kaže, da je bolji od njega zato što je stvoreno čega? Od vatre. A kaže, zemlja je bolja od vatre i sljedeći razlog. Prvo, kaže, vatra, priroda vatre je da čini fesad, nered i da uništava. Za sve do čega dođe. Za razliku od čega? Od zemlje. Zemlja to ne čini. To je prva odlika čega? Zemlja nad vatrom. Kaže druga, kaže, priroda vatre jeste žestina i buktanje, a priroda zemlje je, kaže, smirenost i spokojnost. Pa ono što bukti, jel tako da ne kaže, ovo je bolje, ljepše, jel tako, od ovoga što je smireno, spokojno, ljepše onoga što bukti i što prži i što ima žestinu. Treće, kaže, na zemlji je opskrba za Allahova stvorenja i za ljude i za životinje. I kaže, njihov rizk i njihova odjeća uzimu, jel tako, sa zemlje. I kaže, njihovi ukrasi i sve što im je potrebno za život. I stanuju na zemlji. To je mjesto gdje stanuju. A kaže, vatra nema odmarišta. Pa i to odlika čega? Četvrto, kaže, ljudi, ili kaže, živa bića mogu, kaže, bez vatre. A bez zemlje ne mogu ni trtaj oka. Bez vatre možeš. Životinje općenito. Životinje su jasu biljojedi, jesu mesojedi. Biljojedi svakako ne treba, a mesojed, lav, ne čeka da srna bude gotova. Tako, da se ispeče, da se skuha. To njemu ne treba, on to završi. Ne treba mu, znači životinjama vatra ne treba definitivno. A ljudima ponekad ne treba, koliko poslanica nije dugo vatru palio u svojoj kući? Par mjeseci, nekoliko mjeseci hilala se ovi mlađaka smijilo, nije palio vatru. Pa je zemlja bolja od čega? Od vatre iz tog aspekta posmatra. Pa je korist u zemlji stalna, a korist od vatre biva ponekad samo. Peto, kaže, zemlja, ako u nju staviš nešto, u zemlju staviš sjemenu, da ti mnogostruku. A u vatru sve što staviš, to vatra spava. Tako. Pa je zemlja zahvalna. Vraća ti puno više nego što si još dao. Dao, no tako. Šesto, kaže, vatra ne opstoji sama po sebi, nego treba neko ko će je tu upaliti, ili tako ko će, a zemlja opstoji sama po sebi. Sedmo, kaže, vatra je potrebna zemlje, a zemlja nije potrebna vatre. Jer vatra, ko ćeš upaliti, moraš upaliti zemlje, vatra bi duhavi da gori, jel tako, na sve. Osim ako vam dođu, jel tako, ovi mađoniča, jel tako. Ne može, znači, vatra mora biti, znači, treba zemlja, a zemlja ne treba šta? Ne treba vatra. Osmo, Iblis je stvoren od užarene vatre, a čovjek je stvoren od zemlje. Vatra je po prirodi, vjetar se može igrati vatrom, je li tako? Što mi kažemo, hafifna je. Nije čvrsta i stabilna, dok je čovjek stvoren od zemlje, koja je šta? Pa je on takav, odnosno na koga? Odnosno na Iblis. Čovjek odnosno na Iblis, ali mjerimo po onome od čega je šta? Od čega je stvoren. Jeste. Deveto, kaže, od vatre ponekad ima nekakve koristi. Za razliku od zemlje u kojoj je sav bereket i
u njoj nema ništa nego koristi hajr. A od vatre ponekad samo imaš korist. Znači nije korist, nije korist tamo. Deseto, kaže uzvišen Allah stvorije, spominje zemlju na brojnim mjestima u Kur'anu i naziva zemlju kolijevkom, i naziva je prostirkom, i naziva je nastambom, i naziva je sabiranjem ljudi, živih i mrtvih. To je sve šta? To je sve zemlja. I kaže, u zemlji je učinio, kaže da ljudi gledaju zemlju, da uzimaju pouku iz zemlje. I on je što imao zemlju od Allahovja ajeta, koje je tako stvorio. I, a kaže, što se tiče, kaže, vatre, svega toga nema pri vatri. Vatru spominje u Kur'anu, samo na jednom ili na dva mjesta spominje, uvijek uzvišeni Allah prijeti vatru. A samo na jednom ili na dva mjesta u Kur'anu spominje šta? U kontekstu koji se može uzeti kao pohvalan kontekst. أَفَرَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ أَأَنْتُمْ أَنْشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ مُنْشِئُونَ نَحْنُ جَعَلْنَاهَا تَذْكِرَةً وَمَتَاعًا لِلْمُقْوِينَ Učinili smo vatru opomenom da gledajući u dunjalučku vatru prisjetiš se šta? Ahiretske i učinili smo je putnicima da se koriste. To su dvije koriste od vatre, a u protivnom više nema koriste od vatre koja se spominje, nego se spominje uvijek korist šta? Od zemlje. 11. Kaže uzvišeni Allah je opisao zemlju da je bereketom općim u njenom stvaranju, a ima i poseban bereket u vatri, u zemlju, prostite. A to je, recimo, zemlja čega? Šama. Zemlja Šama, Meka, Medina, Harem. Posebno odlike imaju. Imamo opću korist zemlje, imamo posebno. A to nemamo šta pri? To nemamo pri. Jer u vatri, općenito nema bereketa, nego vatra uništava bereket. Sve što je dobro, baci u vatru, pa ćeš vidjeti kako se završiti. Vatra uništava. 12. Uzvišeni Allah kaže, učinio na zemlji mjesto gdje su njegove kuće, u kojima se njegovo ime spominje, gdje su on slavi veličan. Da kaže, na zemlji nema nego samo Kaaba, ništa drugo da nema, to bilo dovoljno odlike nad čime? Nad vatrom. A što mi onda na zemlji imamo stotine hiljada, ne kažemo milione, džamija i mestrida i ovaj gdje se uzvišenja Allah slavi veliča. Pa je to odlika zemlje, ne? Da. Kaže 13. Uzvišeni Allah, naravno ima tu i govore još između, međutim ja izbjegam samo da vam spomenem radi vremena, da vam spomenem samo ono osnovno. Jel? Da vas ne zamaramo, možda nečim što ne bilo za vas zanimljivo. 13. Kaže uzvišeni Allah, te barake wa ta'ala, i kaže u zemlji učinio toliko ruda, i na njoj toliko rijeka, i toliko izvora, i plodova, i žitarica, i hrane, i razno raznih životinja, i brda, i bašća, različitih lijepih prizora, kaže, kojih nema, patra ništa nema toga pri sebi. Patra nema ništa toga pri sebi. Kaže 14. Vatra je, kaže, sluga na zemlji. Vatra se uzma samo kad treba i nakon toga što dalje od vatre. A zemlja je stalno prisutna i ona nam uvijek treba, pa je vatra samo sluga čemu? Zemlje. I ljudima koji žive na zemlji. I 15. zadnje kaže, i ovaj proklatnik je, kaže, zbog, kaže, svoje kratkovidnosti, kaže, nije gledao, nego je gledao samo čega je neko stvoren. Pa je tu, kaže, pogriješio, jer, kaže, Adem je stvoren od blata. U blatu ima zemlja i voda. A voda je osnova života i svega. Voda je osnova života. I skladište blagodati. Bez vode nema života. Pa je Adem stvoren, da ti kaže nečega što je osnova. A on nije to. Znači nije od iste te materije stvoren. I kaže, potom kaže Ibn Kajim, kaže, i ovo su neki, kaže, ovaj, ko bi čitao, kaže, o tome vidio, kaže, da te razlike postoje. I da su brojne, znači između čega? Između vatre i zemlje. Ovdje šeho sam Ibn Kajim spomenuo koliko? 15. 15 razlika. Ja ću spomenuti još 10 od mene. Odvojeno, nevezano za riječ Ibn Kajima, to su razlike prave koje Alim spominjao, a ovo je ovako nešto usputno. Samo da spomenemo dodatno šta, razlike između čega? Pa ako je ispravno, hajde, bereket, ako nije,
neće štetiti, jer osnova ono što ulema govori, a mi samo vraćamo na riječ učenjaka. Ovako, prvo. Zemlja je stvorena prije vatre. Pa je to odlika zemlje nad vatru. Drugo, zemlja podržava različite vremenske nepogode i promjene za razliku od vatre. Zemlja može trpiti i kišu, i snijeg, i grad, i sve može trpiti. Vatra ne može. Vatra nešto trpi od toga, a ne može sve. Vjetar je može ugasiti, raznijeti, ili tako? A da ne govorimo, znači kiša, snijeg, grad i tako dalje. Molim? Zemlja je može. To je jedna od tački. A dalje, zemlju možemo dodirivati rukama, možemo je obrađivati rukama, pitoma je. Vatri, jel tako, što dalje od vatri? To ne radi niko. A isto tako od razlika veliki jeste to što je čovjek gledajući u zemlju i u prirodu, ono što je na zemlji, odmara svoje oči, srce i dušu. A gledajući vatru, samo se umara. Tako. Ako ne znate, pitajte one koji rade u željezarama, pa ćete vidjeti što će vam pasiti. Kako mu je gledati u vatru po cijeli dan i kako dosta mi je vatre, a nikad niko rekao, je stvarno mi je, dosta mi je ove lepote, kako je prirode. Pa to neće ni Bošnjaci koji stalo imaju to ljepotu pred očima, neće to kazati. Nego voli izići na izlet negdje da ima lijep pogled i tako da. Jel? Pa je i to razlika jedna. To je četvrta, tako? Jesu. Gdje je ta razlika? A vatra da bi opstala, ona mora imati gorivo. Vatra da bi živjela, mora nešto uništavati. Tako. Da bi opstala, mora nešto uništavati. Zemlja opstoji, ništa ne uništava. Naprotiv, daje. Šesto, evo ovo što je spomenuto, a to je da vatra, zemlja može ugasiti vatru, a vatra ne može spaliti zemlju. Vatra goli može trava, nešto što je suvo, ali zemlju da pali, zemlju ne može ništa. Vatra. I gori i ostane, nakon toga počistiš i ne zna se da je bilo opće vatra. Tako. A zemlja može ugasiti šta? Vatra. Sedmo, zemlja je skuplja od vatre. Dođeš, hoćeš da kupiš jedno ili drugo, vidio bi znači veliku razliku. Kod nas je bilo doskoro u arapskom svijetu, je kad neko nema kusur da zbrati, dati šibicu, paljač. Evo ti kažem, mjesto, po dinara, što sam ti. Evo ti šibica. I ovdje je bilo šibica. Evo, uzmi šibicu, uzmi žvaku. Pa dobiješ vatru besplatno, ništa. A zemlju, jel ti je svidio nekad komšio da ti fali pa da kaže, ništa, ko uzmi 2 metra iz mog borišta, nije problem. Daj, ni nakon što se vrati, jel tako, s koševa gore, s posegnulo djelo, neće to kazati. Osmo, precizna jedna razlika. A to je da zemlja i voda se mogu spojiti. A vatra i voda ne mogu. A voda je osnova šta? Života i svega. Vohalekna kulle šein, vohalekna minel ma i kulle šein haj. I iz vode smo sve živo stvorili. Pa je to iz čega je sve živo stvoreno. Zemlja se uklapa s otim i nikakvi nema problema s otim, dok vatra ima problema sa osnovom života. Jel u redu? A to je šta? Voda. Ima problema sa osnovom života. Deveto, zemlja se koristi za liječenje. Imate ljekovito blato, ili tako, gdje se ide, gdje se liječe razno razne bolesti, ne znam, boli leđa, mišići, tamo. Liječe se. Jel neko liječi se, neko vatra? To nam je zabranjeno. Čak kauterizacija nam je zabranjena. Nema liječenja čime? Vatrom. Ne može čovjek liječiti vatrom. Liječenja vatrom nema. A zemljom se može čovjek liječiti. Pa i tu odlika zemlje nad vatrom. I deseto, zemlja ima u džennetu i miris je misk. Turbetuha misk. Miris zemlje, zemlja ima znači u džennetu i nazvana je zemljom, dženecka zemlja, tačno, kao što ima ovdje. A vatre nema u džennetu, nego je vatra na drugoj strani. Pa i tu odlika zemlje nad čim? Nad vatrom. Ovo je desetak
nekakvi razlika koje sam ja onako malo ovaj, na brzinu napisao, a vjerujem da uz ovo može se spomenuti još ti razlika, tako da je Ibnul Kajim je u ovome svome dijelu i u temelju minirao Iblisov kijas, njegovu analogiju. Znači, nije ostavio ništa od toga, nego je, znači, potrao je, znači, patos njegovom analogijom i njegovim razmišljanjem da je on bolji od Adema zato što je stvoren od čega? Zato što je stvoren od vatre. Pa je zemlja definitivno bolja od vatre i korisnija, ne kažemo da u vatre nema nekih koristi, međutim, ovaj, tako, vatrom se uglavnom navode primjeri, možda i to je jedna nova razlika, kaže se, tako, bar mi kažemo, ljud ko vatra je. Bukti, od srđbe. Uvijek se vatra spominje u negativnom kontekstu. A kaj je čovjek za čovjeka? Jako zemlja. Tako. 11. upišite. Znači, te razlike su brojne. One bi se mogle nabrajati, mogu ti razlika, ima puno, i onda Iblis kaže šta? I ovo je, braćo, dokaz da svako ko dođe pored ajeta, pored Allahove riječi, riječi poslanika, koristi svoj razum, mora krenuti Iblisovim putem. Ne možeš ti, a uzvišen je Allah ti i ti kažeš, dobro, dobro, u redu, stani, molim te, stani. Jeste, Allah je naredio namaz, međutim. I onda nakon toga ti to sve potareš i kažeš kako se to ne može izvesti. I uzvišen je Allah je zabranio, ne znam, to i to, jeste, ali mi živimo, tako, ovo je Evropa, ovo je Balkan, ovo nije Arabija i tako dalje. I dok čovjek krene tim putem za putem. Pa je zato najbolje pokoriti sa onome što uzvišen je Allah rekao i što je naredio, pa Iblis da se je pokorio kao melek, da tako. Ostao bi ono što je bio pokoran rob, međutim, nakon što se okrenuo i što je oglušio se o Allahovu naredbu, završio je kako je završio, molim stvoriti da te barek tala da ne sačuva Iblis i njegovi spletki, Allah, kala, da sam i Allah, amen, vala, ali, sad, Allah.